Da su daske koje život znače pravi način da se pomogne onima kojima je ugroženo zdravlje, pokazuje humanitarna akcija Staropazovačkog Rotari kluba, koji je u saradnji sa amaterskim pozorištem Mirko Tatalović Ćire iz Nove Pazove organizovao izvođenje komedije Pokondirana tikva. Akcija je uspešno završena, a 4 nova inhalatora moći će da se koriste u Staropazovačkom domu zdravlja. Samo oni ljudi koji su, nažalost, se nekad u životu borili za vazduh i za dah, znaju šta znači jedan dobar, vredan i kvalitetan inhalator. On u nekom momentu može da spasi život pacijentu. Gotovo od samog osnivanja Rotarijanci iz ove opštine pomažu ovu zdravstvenu ustanovu, želeći da se nađu pacijentima kojima je zdravlje ugroženo. Pozorišna predstava je jedan od načina da mi sakupimo takvo sredstvo, da bi mogli da to što sakupimo i prodamo karte, da bi mogli da kupimo instrumente koji su njima neophodni za njihov rad. Staropazovački Rotari klub postoji gotovo 10 godina, već 9. godinu za redom organizujući humanitarne aktivnosti uspevaju da obnove opremu Doma zdravlja u ovoj opštini i time budu na usluzi svim građanima u lokalnoj zajednici.